Neposredan razlog za današnju, da tako kažemo, hitnu intervenciju kantonalnog rukovodstva je jučerašnja objava portala Klix, koja pokazuje brojne nepravilnosti u radu ovog kantonalnog javnog preduzeća. Dokument potvrđuju kako su određene firme imale povlašteni status pri fakturisanju za odvoz smeća, odnosno da neki privredni subjekti plaćaju izuzetno visoke cijene za odvoz, i to redovno, dok je s druge strane veliki broj onih koji imaju umanjene fakture. Dojavu su potpisali zaposlenici rada, a u njoj se navode primjeri faktura, na primjer hotela Iliđa, koji račune plaćaju samo za jedan hotel, dok je za druge hotele nejasno da li uopšte plaćaju odvoz smeća. Za cjelokupni kompleks račun mjesečno iznosi 850 maraka, a da situacija bude apsurdnija, za ovu godinu su do sada platili samo 150 maraka. Poređenja radi, hotel Evropa ima 160 soba i u poređenju sa hotelom Terme, koji ima 219 soba, plaća više od 2500 maraka. Prema fakturi koju je rad ispostavljao grupaciji hotel Iliđa, hotelu Terme na sobe se odnosi 1084 kvadrata, a s obzirom da u tom hotelu ima 219 soba, to bi značilo da sobe imaju manje od 5 kvadrata. Poređenja radi, ponovo na sobe u hotelu Evropa, koji ima 160 soba, na fakturi je prijavljeno 4000 kvadrata. O svemu ovome upravo ovdje u preduzeću rad, konferenciju za novinare, održat će predsjedavajući Skupštine kantona Elmedin Konaković, koji je izjavio da je protokol Skupštine zaprimio informaciju o ogromnim neregularnostima u ovom preduzeću, te ohrabrio zaposlene koji su se odlučili da o svemu progovore. Riječ je, kako kaže, o milionskim krađama. S tim će biti ministar komunalne privrede i infrastrukture Srđan Mandić, a sve se očekuje oko 13 sati i 30 minuta.